Štrajkom upozorenja pokušavamo da ukažemo da je stanje u institutu sve gore, plate i doprinosi kasne, a iz resornog ministarstva ne dobijamo nikakve konkretne informacije, kažu ogorčeni radnici. Radnici imaju 7 neisplaćenih plata i već nekoliko godina nemaju uplaćene doprinose. Iz instituta odlazi nam stručni kadar. Predstavnici radnika kažu da su se nekoliko puta sastajali sa resornim ministrom Srebrenkom Golić i da ono što su čuli nije nimalo ohrabrujuće. Zaključak koji nam je usmeno prenio direktor na sastanku kolektiva instituta je da se traži model zatvaranja ove ustanove ili kroz likvidaciju ili kroz privatizaciju. Sada se radnici instituta pitaju kome je u interesu da se ovakva institucija ugasi koja je radila i opstala skoro 50 godina, a koja je radila čak i u ratnim uslovima. Granski sindikat apsolutno stoji iza svih zahtjeva, zahtjevi su skroz realni, ljudi samo traže svoje plate, traže uplaćene poreze i doprinose i traže da budu adekvatno plaćeni za svoj pošten rad. Ovi ljudi još nisu stajali, još nisu bili ni u kakvom štrajku, znači trpili su, radili su, međutim, bukvalno je dogorilo je do nokata, više niti hoće, niti imaju šta da čekaju. Direktor instituta priznaje da stanje u ovoj javnoj ustanovi u 2019. godini nije dobro. Tvrdi da sve dodatno opterećuje dug prema poreskoj upravi za koji očekuje da će biti odobren reprogram. Uz sve to, institut ima i velika potraživanja za obavljen posao. Među onima koji im duguju su čak i javne ustanove, kao što je Klinički centar Republike Srpske. Mi smo javna ustanova u vlasništvu vlade, odnosno resornog ministarstva za prostorno uređenje, ali smo 100% na tržištu, što nam u utakmici sa privatnim sektorom stvarno daje male šanse. Trenutno je stanje znači da mi oko 600.000 imamo nenaplaćenih sredstava. Iz Ministarstva za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju odbacuju tvrdnje radnika da nema razumijevanja za situaciju koja je zadesila institut. Kažu da ministarstvo nije organ koji je nadležan da nadzire ovu javnu ustanovu i da je u proteklom periodu nastojalo da im povjeri što više poslova od javnog interesa i da su u proteklih 8 godina institut finansijski pomogli sa 2,5 miliona maraka. Smatramo da za ovako stanje u kojem se nalazi institut veliku odgovornost snose i svi zaposleni, njih oko 80, jer se nisu bavili unapređenjem rada instituta, već stvaranjem loših međuljudskih odnosa, što je dijelom dovelo do ovakve situacije. Ni iz resornog ministarstva za sada ne saopštavaju hoće li institut otići u likvidaciju ili privatizaciju. I prije nego što je sindikalna organizacija u institutu odlučila da stupi u štrajk upozorenja, angažovana je ovlaštena institucija da analizira poslovanje instituta u svim segmentima i predloži moguće oblike budućeg organizovanja i poslovanja u skladu sa zakonom. Sve je krenulo silaznom putanjom nakon što je institut preuzeo radnike novog urbanističkog zavoda Republike Srpske i njihove obaveze od 1,3 miliona maraka. Ukoliko se uskoro ne pronađe neko rješenje, bez posla bi moglo da ostane 75 radnika instituta, među kojima je 80% visoko obrazovanih kadrova.